Izbori nikada nisu bili izvesni i lakši za Sandžačku demokratsku partiju. S jedne strane je stranka koja je za ovaj kraj uradila najviše u istoriji, a sa druge strane koalicija kokošaka i lisica kojima je jedino važno da se dokopaju parčeta fotelje, rekao je na konferenciji za medije član izbornog štaba Sandžačke demokratske partije Albin Šabotić. On je istakao da SDP ima ono što, kako je naveo, drugi nemaju, vidljive rezultate na svakom koraku. Sandžačka demokratska partija najavljene lokalne i parlamentarne izbore dočekuje spremna, o čemu svedoči i činjenica da je već oformljen izborni štab u kome se nalaze stručni ljudi, ali i neka nova imena, najavio je na konferenciji za medije član izbornog štaba SDP-a Albin Šabotić. Naš izborni štab je, kao i do sad, sa stručnim ljudima. Tu će biti Mirsad Jusufović, naš dugogodišnji gremijski sekretar, sad i član predsjedništva stranke, a osim njega tu će biti Nihat Hasanović, Mehmet Mutović, Muzafer Dragolovčanin, Mujo Šaćirović i mnogi drugi ljudi koji su u ovom gradu poznati kao vrijedni, sposobni i otvoreni ljudi. Ovaj put smo se povećali za još nekoliko bitnih imena koje bih htio da izdvojim posebno. Prije svega tu mislim da se Ada Šaćirovića, Fikra Nikšića i Jedina Kolašinca. Šabotić istakao da je cilj izbornog štaba i svih članova Sandžačke demokratske partije jednostavan i da se neće raditi ništa što se ne radi van kampanje. Naše je da razgovaramo sa ljudima, da ih saslušamo, da kažemo šta smo radili i da kažemo šta planiramo da radimo u narednom periodu. Zašto smo mi pravili kampanju u nekoj drugoj priči, kad mi imamo ono što u ovom gradu niko drugi nema. Mi iza sebe imamo rezultate. Naši rezultati su vidljivi na svakom koraku. Kogod prođe gradom vidi, tu su, ne može da im mimo iđe. Šta s druge strane može da priča opozicija u ovim izborima? Mogu kao i do sada da pričaju, mi smo se žalili Strasburu, plakali smo po Briselu, ili ko vi drugi, posvađali se sa Turcima, zamerili se Arapima, naljutili se na Bosance. To nije kampanja, to nije odgovorna politika, to ne donosi ništa dobro, donosi samo loše stvari. Ta opozicija nema ništa iza sebe i zato izbor je ovaj put nikad lakši. S jedne strane imamo Sandžačku demokratsku partiju, stranka koja je uradila više, verovatno, u istoriji ovog grada od nikog drugoga. S druge strane imamo jednu neprirodnu koaliciju, ja bih rekao lisica i kokošaka, kojim je jedini cilj da uzmu neko parče vlasti za sebe. Mnogi u gradu kažu da su izbori formalnost i da je SDP već sigurni pobednik i na lokalu i na republici. Ali mi imamo jasan cilj pred sobom. Mi hoćemo 50% glasova u ovom gradu. To nije nerealni rezultat, računajući u kakvom je stanju opozicija i sad kad su sve maske pale u vodu, sad kad su sve karte otvorene, sad mi možemo s pravom da očekujemo i bolji rezultat od 50%. Šabotić je pozvao sve, kako je naveo, razočarane birače SDA i BDZS-a, ali i sve ljude koji žele prosperitet, saradnju, a ne konflikt, da dođu u Sandžačku demokratsku partiju, jer su, kako je rekao, vrata SDP-a otvorena svima koji žele da marljivo rade za prosperitet ovog grada.